Istočno Sarajevo, osim Banja Luke, ima veći priliv stanovnika nego odliv, što pokazuje i podatak da je prošle godine grad imao 60.184 stanovnika, a ove godine 61.228, rekao je Ćosić. Gradska uprava dužna je da svim građanima pruža adekvatne uslove života, a u prilog tome govori i podatak da je grad Istočno Sarajevo u ovoj godini ostvario najveći budžet do sada od oko 16.800.000 konvertibilnih maraka, istakao je Ćosić. Mi smo ove godine po prvi put pomogli funkcionisanje bolnice Srbija sa nekim iznosom blizu 100.000 maraka, čini mi se i to u dijelu plaćanja troškova specijalizacija, 30.000 maraka i u dijelu koji se odnosi na usluge prema eksternim stručnjacima, odnosno specijalistima koji dolaze da pružaju usluge našim stanovnicima u krugu u bolnici Srbija. To je bilo blizu nekih 60.000 maraka. Prema tome, to su bila direktna davanja u najvećem iznosu za bolnicu Srbija, ali moram reći da smo ove godine završili projektovanje u infrastrukturnom dijelu jednog parka, čiji ćemo izgradnju početi iduće godine, zove se Park velikana srpskog zdravstva. Nismo zanemarili ni naše ustanove primarnog sistema zdravstvene zaštite, mislim da je u tom dijelu bilo određene finansijske pomoći prema domovima zdravlja. Upravo smo jutros podržali neku malu pomoć prema osoblju doma zdravlja Sokolac, ali to će u narednih godina biti još više. Kad je u pitanju saradnja sa institucijama obrazovnog karaktera, možete vidjeti da je Univerzitet u Istočnom Sarajevu, odnosno su radovi u ovom gradu, počeli na zgradi rektorata, muzičke akademije, da se privode kraju radovi na zgradi studentskog doma u Istočnom Novom Sarajevu, kao da je u Palama su počeli radovi na zgradi Fakulteta fizičke kulture. Mi smo osnovali Digis koji je ušao u vlasništvo MOFAS-a. Naravno, to nije samo jedna aktivnost, nego gradonačelnik često ističe da sve ono što bude kvalitetno došlo u privredni subjekat, da ćemo kroz taj Digis ući i podržati i praviti neke varijante poslovne saradnje kako bi povećala zaposlenost svih građana u gradu Istočnom Sarajevu. Naravno da jedna obaveza koju grad ima i nadležnost to je funkcionisanje gradskog javnog prevoza i tu smo ove godine povećali sredstva. Projekat gondolskog povezivanja sa Jahornom kako od Pala, tako od Istočnog Novog Sarajeva, Istočne Liđe preko Tvrdimića, dvorišta pa opet do Jahorne. Tu smo značajan napredak uspjeli napraviti u saradnji sa kinovskom kompanijom AVIK koja već implementira projekat hidroelektrane Bistrica u Foči. Trenutno se radi studija izvodljivosti, nakon toga ćemo ući u dalju realizaciju projekta, kao i saradnja sa kineskom kompanijom Power China, odnosno Sino Hydro i B7, koji su naši partneri u tunelskom povezivanju Istočnog Novog Sarajeva, odnosno Istočne Liđe sa Palama. Gradonačelnik Ćosić naglasio je da će u narednoj godini započeti i mnoge projekte u svim opštinama u sastavu grada i zahvalio se na saradnji i vladama Srbije, Japana, Kine, Češke, kao i UNDP-u.